Prilikom obilaska radova, predsjednik Kovačević je istakao da je zadovoljan dinamikom izvođenja i kvalitetom, jer je od 4035 metara kanalizacione mreže ostalo da se uradi još 1600 i dodao da je opština resornom ministarstvu već predala dokumentaciju za izgradnju prečistača otpadnih voda. To je trenutno na kontroli, ja imam obećanje da ćemo ove godine bar za 2-3 lokaliteta dobiti novac i za prečistače, što znači da ćemo uspjeti da rešimo i Vraćešnicu i Rudnik i Pranjane i da kada budemo dobili novac za prečistač, čim ga budemo završili, onda ćemo moći da uključujemo individualno domaćinstvo. Planirano je da celi Pranjani dobiju kanalizaciju, s tim što ovaj deo iznad puta morat će nešto da se doprojektuje da bi se usaglasilo sa postojećim stanjem. Moram da napomenem da je vrednost investicije samo za Pranjane 98 miliona dinara sa PDV-om, što znači da su veliki novci ponovo stigli u Pranjane i da nastavljamo da razvijamo ovu Varošicu. Kovačević se ovom prilikom osvrnuo i na vodosnabdevanje Pranjana i rekao da je opština zajedno sa javnokomunalnim preduzećem Gornji Milanovac ušla u projektovanje vodovoda i da bi do kraja ove godine projektna dokumentacija trebalo da bude gotova kako bi se već sljedeće obratili državi za pomoć i doveli rzavsku vodu i u ovu Varošicu.